Neće vas grijati kao što ovo grije. Grki su tako zalagali hleba, da sve svoga nema i gde brata nije. To je ono što želim da poželim omladini. Da ne idu tako. Da ne idu nigde od kuće. Ja sam sinoć primio zlatnu plaketu. 5600 advokata ima u Beogradu. Imaju klijentel. Išao sam od stola do stola da se pozdravim sa svakim. Jedan od 5 laureata Zlatne povelje sam bio ja. I zato sam ponosan, i na to sam ponosan. I moramo mnogo da radimo i sa advokati. Jer imaju svaki po 100 klijenata. Da izračunajte kakav utjecaj vrši. Ja sam išao od stola do stola. Svakome sam govorio. Zašto treba da se glasi za nas? Izvini Ivice, nisam pomenjao ovu grupu. Hvala.